Dragi prijatelji sporta, dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Imamo samo 30 minuta pred sobom, dakle skratit ćemo ovu najavu. Poželjeti vam još jednom srdačnu dobrodošlicu i pred vama je kratak pregled sportskih aktuelnosti iz rukometa, odbojke i fudbala. Rukometaši borca odbranu trofeja u domaćim takmičenjima počeli su ubjedljivom pobjedom u četvrtfinalu Kupa BiH protiv Zrinskog iz Mostara rezultatom 33-20. Meč je odigran u sportskoj dvorani osnovne škole Borisav Stanković, a prije početka utakmice prisutni u dvorani su minutom ćutanja odali počast za navijača borca Srđana Glavaša, koji je preminuo od leukemije u 20. godini. O samom meču nema se mnogo šta reći. Gosti iz Mostara odolijevali su mnogo jačem rivalu 40 minuta, a onda je uslijedila serija 13-1 i tako su Borčevci obezbijedili miran revanš koji se igra 30. marta. Ono što je obilježilo ovaj meč desilo se van terena. Dan ranije u prostorijama kluba zasjedao je upravni odbor koji je usvojio ostavku trenera Borisa Dvoršeka i ujedno raskinuo saradnju sa Srđanom Trivundžom i Borisom Šekarićem, jer kako je to u saopštenju naglašeno, ovi igrači svojim ponašanjem i igrom na terenu nisu zaslužili da nose dres kluba. Možemo samo da kažemo da je sreća da je prvi protivnik borca bio nejak, te ovakav zemljotres nije ostavio veće posljedice, ali iz izjava Aleksandra Međedovića i Ratka Nikolića čućete koliko im je umjesto taktike i same igre nešto drugo zaokupljalo pažnju. Mi možemo biti zadovoljni s rezultatom ukupno, mislim da je to sasvim dovoljna prednost i ne samo to, mi ćemo svakako i u revanšu ići na pobjedu, a i naš se cilj zna da nije samo prolazak u polufinale, već i osvajanje ovog kupa. Ja bih još dodao, nije samo to što je trener Dvoršek smijenjen, nego su tu i dva igrača isto odstranjena, da kažem, iz kluba i sigurno je to utjecalo jako puno psihološki na ekipu. Ja mogu reći u svoje lično ime također. Nije bilo ni malo lako da se spremimo, nije bilo lako igračima. Mi smo tokom dana, večeri bili konstantno u razgovorima i srećom znači, da smo uspjeli. Mislim da i današnji protivnik, da kažemo, nije bio dobar je bio protivnik, ali možda sa nekim jačim da bi imali sigurno mnogo više problema. Koliko će tebi Triva nedostajati? Obzirom na lopte koje... Pa dobro, vidjet ćemo, ima vremena šta će biti. Triva sigurno je jako kvalitetan igrač i kao čovjek i meni će faliti jako puno. Ja zavisim dosta od njega, je tako kvalitetnog srednjeg beka, ali možda se neke stvari promene. Ja bih volio da se promene jer nama treba Trivundža i ja bih volio ako je moguće ikako da se ova odluka promeni jer u ovom trenutku svi su nam igrači potrebni jer kad smo kompletni sigurno da možemo igrati još mnogo bolje. Šta će dani pred nama donijeti klubu iz Gospodske ulice vidjet ćemo. Još uvijek nije pronađeno rješenje na klupi, tako da ekipu vodi VD trener. Sreća u ovim turbulentnim vremenima je da do sljedeće takmičarske utakmice ima više od 20 dana, ali vrijeme leti i nema mnogo prostora za premišljanje. Nakon pogrešnih poteza koje je upravni odbor kluba pravio od početka sezone do sada, vrijeme je da se desi jedan kvalitetan potez koji bi bio vizionarski, a ne tek improvizacija da se završi još jedna sezona, jer trofeji ne mogu da sakriju nedostatke koji se na kraju vide na terenu. Odbojkašice su završile svoje ligaško takmičenje utakmicama 18. kola Premier lige BiH. U univerzitetskoj sportskoj dvorani Banjalučkog kampusa BL Volej je ugostio ekipu Bihaća koja je došla za samo 7 igračica. Sve je ukazivalo i na kraju se potvrdilo tačnim da će to biti nova, brza i glatka pobjeda banjalučkih odbojkašica koje su maksimalnim rezultatom 3:0 ispratile gošće u niži rang takmičenja. Po završenom duelu trener ekipe Bihaća pokazao je visok nivo neprofesionalnog ponašanja, odbivši da govori za emisiju Sport za sve. Takvih problema nije bilo sa domaćom ekipom i evo poslušajte šta su nam rekli trener i kapiten BL Voleja. Odigrali smo prilično smireno i jesmo bili favoriti. Ekipa Bihaća je došla ne u onom sastavu na koji smo navikli. Došlo 7 igračica, jednostavno nisu bile motivisane da odigraju ovu utakmicu, znajući da im je posljednja ove godine u Premier ligi BiH. Tako da nekako se to tokom prvog seta prenijelo i našu ekipu, ta neka umrtljenost u igri. Međutim, uspjeli smo da se na neki način motivišemo i da nametnemo svoju igru do kraja, je to bilo kako treba. Tako da sam uspjela da dam šansu i pojedinim igračicama koje nisu toliko igrale tokom prvenstva i mislim da sve to pozitivno pred ovo što predstoji. Kakva su tvoje očekivanja protiv Modrića koja će sigurno biti čvrst i ozbiljan protivnik?
Pa ja se iskreno nadam da ćemo mi da uspijemo da pobjedimo Modriću, jer stvarno Modrića je u ovom dijelu sezone stvarno igra dobro. Sad prva utakmica je na njihovom terenu i nadam se da ćemo to da dobijemo i da onda kući možemo da riješimo. Ipak mi kući igramo najbolje, iako to nismo pokazali sad, ali prošle sezone ste vidjeli da nismo imali skoro ni jedan poraz sem Jedinstva i Tuzle. Podsjetit ću da se četvrtfinalni mečevi play-offa igraju na 2 dobijene utakmice, te da se prva utakmica igra na terenu slabije plasirane ekipe, a druga i eventualno treća utakmica igraju se na terenu bolje plasirane ekipe. Od svih parova upravo se izdvaja duel modričkih i banjalučkih odbojkašica koji nam garantuje visok stepen kvalitetne igre, ali i neizvjesnosti. Fudbaleri Borca upisali su težak poraz rezultatom 3:0 u 20. kolu Premijer Lige BiH u duelu sa Sarajevskim Olimpikom, direktnim konkurentom u borbi za opstanak u eliti, čime su se udaljili od svog prioritetnog cilja. Imali su fudbaleri u crveno-plavom taboru velika očekivanja pred ovaj meč, međutim na terenu je malo toga primijenjeno da bi se odnijeli bodovi sa otoke. U 29. minutu Olimpik je iz prve prave prilike stigao do vođstva. Radović je centrirao sa lijeve strane, lopta je stigla do Hebibovića koji centrira ka kapitenu domaće ekipe Muharimoviću, koji koristi grešku Borčevog golmana Ružića i glavom šalje loptu pod prečku Borčevog gola. Od 55. minuta Borac je igrao sa igračem manje jer je Borisu Raspudiću kao posljednjem igraču odbrane pokazan direktni crveni karton nakon prekršaja nad Emirom Hadžićem. Brojčanu nadmoć na terenu igrači Milomira Odovića iskoristili su u 70. minutu kada je već spomenuti Hadžić pogodio prečku, a lopta se odbila u polje do Nemanje Andjušića koji pogađa mrežu Borca. Treba istaći još jednu nedovoljno kvalitetnu intervenciju crveno-plave odbrane. U 85. minutu domaći su postavili konačan rezultat kada je nakon kornera Ružića matirao štoper domaćih Dejan Uzelac koji je bio najviši u skoku na samo 2 metra od gola golmana Ružića. Ceh lošem startu platio je trener Aleksandar Janjić sa kojim je dan nakon debakla u Sarajevu sporazumno raskinut ugovor o saradnji. Novi šef struke na gradskom stadionu je Borče Sredojević koji je već bio u prilici da se u sličnoj situaciji nađe na kormilu krajiškog sportskog ljubimca. Imam veliku čast ponovo da se nađe na gradskom stadionu i da radim sa ljudima koji su na neki način prepoznali i stvorili neku strategiju razvoja Borca. Pa normalno vrijeme i budućnost to će pokazati. Znači to je jedna velika čast, a isto tako bio sam svjestan da se uhvatim jedne velike obaveze da pokušamo svi zajedno, ne samo ja, nego svi zajedno, znači moji saradnici u stručnom štabu, igrači na terenu, ljudi koji vode i rukovode klubom i nadam se veliku podršku i ljudi koji vode medijske kuće koji su direktno vezani za fudbal, vas novinare, a isto bih zamolio navijače, vatrene navijače Borca koji su uvijek bili pravi kad je Borac bio u najtežoj situaciji. Mi nemamo šta više čekati, samo nas pobjede ostavljaju u Premijer Ligi BiH. Fudbaleri Borca nakon debakla u Sarajevu sada očekuje prva utakmica četvrtfinala Kupa Bosne i Hercegovine protiv Željezničara u Banja Luci, nakon čega će i u subotu u terminu do 18 časova u utakmici 21. kola dočekati Zvorničku Drinu. Cilj fudbalskog kluba Borac do kraja sezone ostaje isti, a to je opstanak u Premijer Ligi BiH u elitnom takmičenju i nastupa u novom formatu lige od naredne sezone. Pozdrav u još jednoj epizodi emisije Sport za sve. Danas ćemo se posvetiti vježbanju i jačanju lumbalnog dijela kičme, dakle donjeg dijela leđa, koje je veoma bitno za očuvanje zdravlja kičme i otprilike predstavlja najslabiju kariku na tijelu svakog atlete, pa samim time moramo da posvetimo puno pažnje da bi ojačali tu najslabiju kariku.
Prilikom podešavanja sprave pazimo da su nam uporne tačke na ahilovim tetivama i na listovima. Noge blago savijemo da ne budu potpuno prave te da mogu učestvovati u pokretu i amortizovati ga angažovanjem mišića stražnice i zadnje lože. Visina upora na bedrima je podešena tako da se možemo pretkloniti u potpunosti. Naravno, pazimo uvijek da nam je udobno u tom položaju. Iz početnog položaja, koji je sličan normalnom uspravnom stavu trupa, se spuštamo ka tlu polako i kontrolisano. Torz i abdomen držimo ravno bez pregibanja i zaustavljamo se u potpunosti kada nam tijelo i noge formiraju pravi ugao od oko 90 stepeni. Zaustavljamo se polako, bez naglih i snažnih pokreta i isto tako se vraćamo u početni položaj. Ovu varijaciju možemo koristiti sa dodatnim opterećenjem u vidu tegova koje je najpraktičnije držati rukama na grudima, dakle prekrstimo ruke i stavimo tegov između ruku i grudi. Sljedeća varijacija jeste pauzirani izdržaj. Njega možemo raditi na samom početku pokreta, kao i u bilo kom drugom položaju kroz cijeli pokret ove vježbe. Dakle, koliko god da se sagnemo, možemo se zaustaviti i time graditi izdržljivost mišića podizača kičme u tom specifičnom pokretu. Što dalje ispružamo ruke od tijela, stvaramo veći krak sile poluge i više opterećujemo i snažimo mišiće. Ovdje također možemo dodavati terete dozirano i kontrolisano. U sportu i životu također ćemo često imati nejednako opterećenje na lijevoj i na desnoj strani tijela, te jako korisne varijacije u kojoj radimo izdržaj na rimskoj klupi, dok u jednoj ruci bočnog trupa držimo teg kao dodatno opterećenje. Teg možemo prebacivati s vremena na vrijeme iz lijeve u desnu ruku ili ga držati nekada i na sredini da se malo odmorimo. To bi bilo sve za ovo druženje. Ne zaboravite da ove vježbe uvijek radite s opterećenjem koje možete u potpunosti da kontrolišete, tako da sve bude bezbjedno i u vašu korist. Do sljedećeg druženja, pozdrav! Unisturs Banja Luka i fudbalski klub Crvena zvezda pozivaju mlade fudbalere na 8. internacionalni fudbalski kamp Crvene zvezde Jahorina 2016. Informacije i prijeve na sajtu www.fudbalskikamp.com. Ekipa porodičnog sportskog magazina Sport za sve sa zadovoljstvom je ispratila i drugi vikend prvog izdanja trofeja Spartak u organizaciji omladinskog fudbalskog kluba Spartak 2013 iz Banja Luke. Oni, najmlađi fudbaleri, pokazali su da izuzetno dobro vladaju materijom. Dakle, najvažnija sporedna stvar za njih je apsolutno najvažnija stvar. Tako su tome i pristupili. Evo pogledajte šta smo zabilježili. Na prvom turniru u organizaciji omladinskog fudbalskog kluba Spartak 2013 vidjeli smo sijaset talentovanih klinaca iz fudbalskih klubova i škola fudbala sa područja XU. Ekipe su došle iz Novog Sada, Bijeljine, Zvornika, Sarajeva, Broda, Doboja, Jelaha, Gradiške, Mrkonjić Grada, Prijedora, Laktaša i Banja Luke. Prvi vikend smo imali 62 utakmice, a takmičilo se 29 ekipa. Drugi takmičarski vikend je učestvovalo 28 ekipa i odigralo se 60 utakmica. Ukupno je dakle odigrano 122 utakmice, a učestvovalo je 57 različitih ekipa, što organizatorima daje za pravo da budu zadovoljni sa odlično organizovanim prvim izdanjem trofeja Spartak. Trofej Spartak prošao je bez incidenata i povreda među dječacima, ali i djevojčicama koje su nastupile. Uz sjajan fudbal vidjeli smo sjajno druženje i fair play borbu na terenu. Fudbalski klinci pokazali su izuzetno umijeće i siguran sam da će bar nekolicina njih uspjeti da ostvare svoje fudbalske snove. Drugog vikenda nastupile su ekipe podijeljene po starosnom uzrastu u kategoriji igrača rođenih 2005. 2007. i zajedno su nastupili igrači rođeni 2009. i 2010. godine. Pored pehara i medalja, najuspješnijim ekipama i pojedincima organizatori su u saradnji sa turističkom agencijom Unisturs i fudbalskim klubom Crvena zvezda iz Beograda obezbijedili za dvojicu najtalentovanijih učesnika prvog izdanja trofeja Spartak da besplatno idu na kamp bivšeg evropskog šampiona koji se održava na Jahorini od 10. do 17. jula ove godine. Unisturs, turistička agencija,
je uvijek uz sport i uz mlade sportiste, pa tako i ovog puta. Ovdje smo na fudbalskom turniru Trofej Spartaka, da bismo darovali dva mlada fudbalera i pružili im šansu da se afirmišu i pokažu svoje znanje pred trenerima i skautima najtrofejnijeg kluba na Balkanu Crvene zvezde, sa kojima mi evo već 8. put uspješno realizujemo sportsko-turističku priču na Jahorini koja se zove Internacionalni fudbalski kamp Crvene zvezde na Jahorini, kroz koji je do sada prošlo oko 1500 mladih fudbalera iz preko 30 zemalja svijeta sa 4 kontinenta i izuzetno nam je drago što smo u prilici da dva najtalentovanija fudbalera od ovih ovdje počastimo ili pružimo im priliku da se pokažu, dokažu i zašto ne sutra postanu veliki fudbalski igrači i osvjetljuju obrazi ovog grada i svih nas ovdje. Sigurno i ovaj dar Unistursa dodatno motivisao klince da na najbolji način rade ono što najviše vole, a to je da igraju fudbal. Budući da je odigran veliki broj utakmica, nismo u mogućnosti da vam prikažemo sve rezultate, ali evo kroz tabelarni prikaz možete da vidite i plasman po 3 prvoplasirane ekipe i koji su to igrači proglašeni za najbolje u svojim kategorijama. Prilikom podjele pojedinačnih i ekipnih priznanja bilo je zadovoljstvo vidjeti kako se ti mali veliki sportisti raduju i uživaju u ovakvim sportskim svetkovinama. Nije bilo lako odlučiti se za najbolje pojedince, ali sve odluke su donešene jednoglasno, tako da nije bilo nezadovoljnih. I ekipa porodičnog sportskog magazina Sport za sve se priključila zajedno sa Hypo-bankom da daruje dva talentovana čuvara mreže, darujući poklon ranac koji će ove sportske mališane podsjetiti na prvo izdanje Trofeja Spartak. Najteže je bilo odlučiti se koja dva igrača zaslužuju da dobiju titulu najtalentovanijih igrača među ovim sjajnim klincima, a odluka je pala na Damjana Petrovića iz omladinskog fudbalskog kluba Zenit iz Bijeljine i Kostu Đudurovića iz omladinskog fudbalskog kluba Spartak 2013 iz Banja Luke. Rekao bih, sasvim zasluženo će ova dva fudbalska wunderkinda na Jahorini 7 dana imati priliku da svoj talenat pokažu skautima i trenerima fudbalskog kluba Crvena zvezda. Na kraju ovog priloga predstavit ćemo vam neke od majstora fudbalske igre i vjerujte mi da će možda sva trojica jednog dana igrati na onoj najvećoj fudbalskoj sceni. Ja se zovem Luka Vasiljević, igram za OFK Zenit i imam 8 godina. Imaš 8 godina i mnogo voliš fudbal, jel da? Vidim, evo i kad je završen turnir, vi se i dalje igrate loptom. Da. Igrao si ovdje na 2 godišta. Kako ti je bilo u Banja Luci na ovim turnirima? Pa dobro je bilo i dobro smo završili. Vidim da imaš i neke pehare kod sebe. Šta ste to danas osvojili u Banja Luci? Sada smo osvojili prvo mjesto. Jesi srećan? Da. Igram za FK Mladost Glamočan i ja sam Četović Petar. Pune su ti ruke medalja i pehara. Šta si to osvojio danas? Danas sam osvojio pehar za najboljeg golmana, pehar za 3. mjesto i medalju za 3. mjesto. Ti nisi samo golman, ti si golove danas davao? Da, dao sam 2 gola. I reci mi, šta više voliš, da braniš ili da daješ golove? Da dajem golove. I šta ćeš na kraju biti, centarfor ili golman? Golman. I gdje ćeš braniti kad porasteš? U Ajaksu. Ja se zovem Kosta Đudurović, a igram za Spartak. Kosta, pune su ti ruke, šta si to osvojio danas na turniru? Pa osvojio sam za najboljeg igrača turnira. A reci mi, jesi davao i neke golove? Jesam. I kako ti je bilo sve u svemu na ovom prvom izdanju Trofeja Spartak? Pa super. I šta možeš da kažeš svojim drugarima? Idete dalje po neke nove pobjede? Da. Unisturs Banja Luka i fudbalski klub Crvena zvezda pozivaju mlade fudbalere na 8. Internacionalni fudbalski kamp Crvene zvezde Jahorina 2016. Informacije i prijeve na sajtu www.futbalskikamp.com.
Dobar dan, dragi prijatelji sporta. Danas se nalazimo u ordinaciji medicine i sporta i danas ćemo govoriti o rehidraciji sportista. Poznato je da sportisti imaju povećane energetske potrebe i povećan metabolizam svih nutrijenata, međutim također imaju i povećane gubitke tjelesnih tečnosti i elektrolita, prije svega putem znojenja, tako da je neophodno za optimalne performanse u sportu adekvatna ishrana i rehidracija, odnosno nadoknada tečnosti. Da bi balans tjelesne vode bio očuvan, neophodno je da unos tečnosti odgovara gubicima. I iako tjelesna voda čini oko 60% tjelesne mase odraslih osoba, taj balans tjelesne vode se odvija u uskim granicama i znamo da ljudski organizam dosta teže podnosi restrikciju vode nego restrikciju unosa hrane. Najčešće se gubici tečnosti kod sportista izazvani treningom kreću u okvirima 2 do 4% tjelesne mase, dok kod maratonaca to može da bude i oko 8% tjelesne mase i jedan od načina na koji možemo da pratimo taj gubitak tečnosti, odnosno određujemo gubitak tečnosti, je upravo vaganje prije i poslije treninga. Iako su neki osnovni principi nadoknade tečnosti od ranije poznati, teško je dati jednu opštu preporuku koja bi važila za sve situacije i sve sportiste, a koja se odnosi i na sastav i na količinu i vrijeme uzimanja tečnosti za rehidraciju. Čak i u okviru jedne sportske aktivnosti ti zahtjevi veoma variraju u zavisnosti od fizioloških i biohemijskih karakteristika svakog sportiste, zatim u zavisnosti od intenziteta i vremena trajanja svake sportske aktivnosti, klimatskih uslova sredine, aklimatizacije, navike, pa čak i od specifičnih zahtjeva za izgled svakog sportskog napitka. Tako da je najbolje dati neke opšte preporuke koje treba modifikovati u zavisnosti od različitih situacija. Ta nadoknada tečnosti podrazumijeva nadoknadu tečnosti ne samo za vrijeme fizičkih aktivnosti, nego i prije i nakon fizičkih aktivnosti. Primarna je nadoknada vode, a za aktivnosti koje traju duže od 60 minuta se preporučuje da sportski napici sadrže i elektrolite i ugljene hidrate. Smatra se da je prije početka samih sportskih aktivnosti potrebno uzimati oko 5 do 7 ml po kilogramu tjelesne mase tečnosti ili oko pola litre tečnosti u toku 2 do 3 sata prije aktivnosti. Za vrijeme sportskih aktivnosti je potrebno uzimati oko 150 do 200 ml sportskih napitaka svakih 20 minuta, a rehidraciju ili nadoknadu tečnosti također nastavljamo i po prestanku fizičkih, odnosno sportskih aktivnosti, gdje se preporučuje da u prvih 6 sati nakon sportskih aktivnosti se uzima, odnosno unos tečnosti da bude oko 150% od procenta tjelesne mase koji se izgubi za vrijeme treninga. To su neke opšte preporuke koje, još jednom ponavljam, treba modifikovati u zavisnosti od različitih situacija i potreba svakog sportiste, odnosno sportske discipline kojom se bavi. Škola stranih jezika Language Bar ex Biblos upisuje polaznike na kurseve sljedećih stranih jezika: engleski, njemački, italijanski, španski, arapski, kineski, hebrejski, grčki, ruski, portugalski. Nalazimo se u ulici Kralja Petra I. Karađorđevića 119, preko puta Narodnog pozorišta. Opštinska takmičenja u okviru malih olimpijskih igara Republike Srpske evo došla su do kraja, a na nivou grada Banja Luke čast da spuste zavjesu na ovaj nivo takmičenja imali su srednjoškolci i osnovci u košarkaškoj ligi grada Banja Luke. Evo, mi smo morali da budemo na tom takmičenju, nismo smjeli to da propustimo i nismo se pokajali. Evo, pogledajte šta smo zabilježili.
Takmičenje za ovu školsku godinu počelo je 17. novembra prošle godine i učestvovalo je 40 selekcija osnovnih i srednjih škola u obje konkurencije, što je rekordan broj do sada. Odigrano je 75 utakmica, mečeve su sudili mlade sudije Banjalučkog zbora košarkaških sudija. Takmičenje je pobudilo veliku pažnju banjalučkih školaraca, a sve je prošlo u najboljem redu bez i jednog incidenta. I ovoga puta moramo da istaknemo izuzetnu važnu ulogu nastavnika i profesora fizičkog vaspitanja koji su nadljudskim snagama održali ovo važno takmičenje na visokom nivou. U Banjalučkoj sportskoj dvorani Obilićevo je odigrana završnica takmičenja osnovnih i srednjih škola na nivou grada Banja Luke. Izuzetan domaćin takmičenja bila je osnovna škola Borisav Stanković. U konkurenciji učenica osnovnih škola najviše uspjeha imale su učenice osnovne škole Ivo Andrića, recimo da su pojedinačne nagrade otišle u ruke Ksenije Mitrić koja je proglašena za najbolju igračicu takmičenja, dok je najbolji strelac lige Milica Simić. Kod učenika osnovnih škola bilo je mnogo više vatre i još jednom su potvrdili da je košarka kraljica igara. Učenici osnovnih škola Georgi Stojkov-Rakovski i Aleksa Šantić u finalnom duelu priredili su pravi vatromet sportske neizvjesnosti svim prisutnim gledaocima na tribinama sportske dvorane Obilićevo, a više sreće u samoj završnici imali su momci iz Nove Varoši koji su slavili rezultatom 28-27. Sasvim zasluženo i pojedinačne nagrade idu u šampionsku ekipu, pa recimo da je najbolji igrač Kosta Kondić, a najbolji strelac lige je Luka Čuković. U konkurenciji srednjoškolaca viđena je veoma kvalitetna košarka. Kod učenica viđena su dva zanimljiva duela gdje se opet finalni meč izdvaja kvalitetom i neizvjesnošću. Duel tehničke i ugostiteljske škole bio je izjednačen i obje ekipe su mogle da dođu do zlatne medalje, ali jezičak koji je prevagnuo na stranu učenica ugostiteljsko-turističke škole jeste odbrana koju su odigrale u drugom poluvremenu. Po završenom duelu za prvo mjesto imali smo sagovornike iz obje ekipe i evo kako su oni ocijenili ovaj duel. Ja sam Nikolina Zubac, igram za ugostiteljsko-turističku školu. Finale je bilo teško, prelomile smo u trećoj četvrtini jakim presingom. Suprotne igračice su bile dobre, ali mi smo se pokazali da smo spremnije, ipak trening je čudo. Zovem se Mihajla Blagović, igram za tehničku školu u Banja Luci. Ove godine je dobro, jače su ekipe. Prošle godine smo ispali odmah na početku, sada smo došli do finala, idemo uglavnom na regionalno takmičenje. Ugostiteljsko-turistička škola i tehnička škola iz Banja Luke sasvim zasluženo su se našli na čelu ovog sjajnog karavana banjalučkih košarkašica, a recimo da su pojedinačna priznanja otišla u ruke Nikoline Zubac koja je proglašena najboljom igračicom, a Dragana Domuzin je najbolji strelac ligaškog takmičenja. Zavjesu na ovogodišnju ligu banjalučkih srednjih i osnovnih škola u okviru malih olimpijskih igara spustili su učenici srednjih škola. Viđena je odlična košarka sa mnogo sportskog rivaliteta na parketu, ali sve u granicama fair playa. Finalni duel donio je pomalo iznenađujući epilog, ali moramo istaći da se u duelu gimnazije i ekonomske škole pobjednik našao u redovima ekipe koja je dala više srca u ovaj meč, a to su bili momci iz ekonomske škole. 33-29 za ekonomiste bilo je dovoljno za slavlje i novi trofej namijenjen šampionima. Iz redova pobjedničke škole imali smo sagovornika i evo šta nam je rekao. Ja sam Andrej Mikić, dolazim iz ekonomske škole. Finale naravno kako treba da dolikuje da finale bude odlično, tu svi momci koji treniraju košarku na seniorskom nivou, tako da je ovo bila izvrsna utakmica. Upravo su škole finalisti dali i najbolje pojedince. Andrej Mikeš je najbolji igrač, a Lazar Đurić je najbolji strelac ovogodišnjeg liga takmičenja. Sve ekipe koje su ostvarile plasman na regionalno takmičenje sada su na laganoj vatri, jer još nismo obavješteni gdje i kada se igra taj nivo takmičenja malih olimpijskih igara Republike Srpske. Odgovor treba da uslijedi brzo ili će se ostvariti crne slutnje da je ovo takmičenje koje okuplja preko 90.000 učesnika iz 6 regija Republike Srpske za ovu godinu prije vremena završeno. Trajno ili ne, vidjet ćemo. To bi bilo sve u ovom izdanju porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Nadam se da vam je prijalo ovo druženje sa nama i ako je to tako, evo ja vas pozivam da za 7 dana ponovo budete sa nama u porodičnom sportskom magazinu Sport za sve. Do gledanja.